Ovom odlukom su obuhvaćeni svi penzioneri sa teritorije grada, ali i sva lica preko 65 godina starosti, koja nisu stekla uslov za odlazak u penziju. Kao i prethodnih godina, grad Sremska Mitrovica i ove godine doneo je odluku za naše najstarije sugrađane kojim se oslobađaju obaveze plaćanja prevoza u javnom gradskom prevozu, znači za sve linije gradskog i prigradskog prevoza. Ova akcija će trajati tokom čitave godine. Mitrovčani pozdravljaju odluku koja im veoma znači, posebno kako kažu kada treba da odu u nabavku u drugi kraj grada. Mnogo kako nas znači kad ljudi imaju male penzije, prevozim znači puno. Pogotovo što nema redovnih autobusa u selima, mislim da tu treba sve pokovati. Znači mnogo. Znači sa onima koji imaju tako male penzije do 25-30 hiljada. Ako nešto treba, na primjer, odemo do Lidla, evo samo primjer, mi smo stari, mi ne možemo da nosimo otuda tako daleko, ovako sjedemo u autobus i donesemo. Znači mi zaista puno, često idem do Lidla i idem na stanicu, tako da zaista dobro bi došlo svakom penzioneru. Stariji sugrađani sa fotografijom kao za ličnu kartu i zadnjim čekom od penzije mogu otići do prevoznika Sirmium Bus, gdje će dobiti svoju kartu. Korisnici prava obraćaju se direktno prevozniku Sirmium Busu. Potrebno je dokumentacije dostaviti penzioni ček, potvrdu iz Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja da su korisnici penzija, odnosno fotokopiju lične karte ili očitanu ličnu kartu za ona lica koja nisu korisnici penzija. Sama odluka važi tokom cele godine. U periodu pojačane frekvencije putnika, radnim danima od 5 do 7 i 13 do 15 časova, navedena lica neće imati besplatan prevoz. Grad Sremska Mitrovica četvrtu godinu za redom realizuje ovu akciju u cilju pomoći svojim najstarijim sugrađanima.